Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas tokom boravka u Bratislavi sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Kao i uvek, otvoren i iskren razgovor sa Lajčakom o situaciji u regionu, kao i o svim temama od interesa u cilju konstruktivnog nastavka dijaloga sa Prištinom, naveo je Vučić na Instagram profilu Budućnost Srbije AV uz fotografiju sa Lajčakom. Dodao je da su analizirali postignuto i saglasili se da ispunjavanje obaveza iz Briselskog sporazuma i dalje ostaje ključna poruka za svaki dalji razgovor. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović otvorio je danas četvrti srpski kongres o putevima i najavio da će u Srbiji biti izgrađeno ukupno 16 novih autoputeva i brzih saobraćajnica. Istakao je da je putna mreža jedna od najvećih kapitalnih vrednosti u Srbiji i podsjetio da na našoj teritoriji ima blizu 16.000 km državnih puteva prvog i drugog reda sa 2.800 mostova, od čega je blizu 400 mostova na autoputevima. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić obišla je danas u Inđiji rekonstruisane prostorije udruženja osoba sa invaliditetom. U toj opštini poručila da je poboljšanje kvaliteta života osoba sa invaliditetom jedan od najvažnijih ciljeva. Kisić je istakla da se u tim prostorijama okupljaju članovi 6 udruženja osoba sa invaliditetom, da je to njihov drugi dom, dodavši da je upravo to cilj da se poboljša kvalitet života svih osoba sa invaliditetom i da zajedno gradimo Srbiju bez barijera. Zbog povećanog interesovanja građana za izdavanje ličnih karti i pasoša na početku letnje turističke sezone, Policijska uprava u Sremskoj Mitrovici uvela je produženo radno vreme šaltera za izdavanje ličnih dokumenata u sedištu Policijske uprave. Zakazivanje termina građani mogu obaviti elektronskim putem preko internet sajta e-usluge MUP-a, a šalteri u policijskoj stanici u Staroj Pazovi rade od 7.30 do 15.30. Ukoliko se ukaže potreba za produženim radnim vremenom, građani će biti blagovremeno obavešteni. Odeljenje za poljoprivredu opštine Stara Pazova obaveštava poljoprivredne proizvođače da će ove godine ponovo biti organizovano preuzimanje ambalažnog otpada od pesticida. Prema rasporedu, akcija će početi u Vojki i to u petak 10. juna u podne kod Poljoagrara, gde je potrebno doneti praznu ambalažu koja je prethodno oprana. Za dve nedelje, 24. juna, planiran je drugi deo akcije, a vozilo za preuzimanje će u 8 časova biti na parkingu u centru Surduka, odakle će ići do Belegiša, na parking na uglu Pere Radinovića i Dušana Gradića. U Starim Banovcima kod Silosa Miljković bi trebalo da bude u 9 časova, a u 9.30 u Staroj Pazovi kod Volana, dok su za podne tog istog dana planirani i Golubinci kod Vage na kraju Šimanovačke ulice. Mole se poljoprivredni proizvođači da budu na navedenim lokacijama u naznačeno vreme jer neće biti dužeg zadržavanja od strane lica koje prikupljaju ambalažni otpad. Pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama Dragana Milošević izjavila je da je ove godine za 193 medijska projekta izdvojeno 70 miliona dinara, dodajući da trajno opredeljenje pokrajinske vlade jeste i biće snažna podrška u svim medijima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Uoči uručivanja ugovora korisnicima koji su dobili sredstva na konkursu iz oblasti javnog informisanja, Miloševićeva je istakla da je u odnosu na prethodne dve godine budžet za javno informisanje uvećen za 17 miliona dinara, te da se tokom ovih godina vodilo računa o kvalitetu sadržaja medijskih projekata, o objektivnom, nepristrasnom i potpunom informisanju građana.
Sinoć su se u prostorijama Staropazovačke biblioteke okupili najmlađi pesnici, đaci od prvog do četvrtog razreda osnovnih škola iz Stare Pazove u okviru manifestacije Pesnici Vesnici. Ova manifestacija je organizovana prvi put 2019. godine. Nakon kratke pauze vratili smo se tradiciji i deca su se opet okupila kako bi čitala i recitovala svoje radove. Druženje dece pesnika organizovala je bibliotekarka Marija Vučković, a gost je bila pesnikinja Dušica Riđušić, koja je svojim savetima pomogla mladim umetnicima u daljem ostvarenju njihovih snova. Sutra pretežno sunčano, posle podne u brdsko-planinskim predjelima promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab do umeren, severni. Najniža temperatura od 14 do 19, a najviša od 29 do 32 stepena. Pratili ste vesti za 2. jun 2022. godine.